Paraćinski dom omladine raspolaže skromnim finansijskim sredstvima, ali mu to ne smeta u organizovanju brojnih veoma atraktivnih i veoma aktuelnih dešavanja. Sutra 1. septembra od 20 časova na platovu centru grada, veliki koncert i grupe Husi, Sevdah Bebe i paraćinska domaća grupa Black Betty. Probat ćemo da uklopimo neke različite muzičke pravce. Recimo Black Betty kao predgrupa nastupaju s nekim latino hitovima, a kasnije Husi popularan hip-hop rap sastav i Sevdah Bebe koji rade neke funk obrade popularnih narodnih pesama. Tako da nadamo se da će to, ta raznovrsnost da privuče kako mlade Paraćince, tako i sve ostale. Pomoć za osmišljavanje ovog koncerta Dom omladine potražio od mladih Paraćinaca, kaže Boris Lukić. Mi smo na predlog naših mlađih sugrađana izabrali baš ove grupe, a naravno bilo je tu i nekih drugih predloga, ali ovo se uklopilo, da kažemo, u budžet Doma omladine, koji trenutno nije baš najveći. U toku leta Dom omladine organizovao dve tribine na kojima su o situaciji u zemlji, cenzuri i medija govorili profesor Miodrag Zec i novinar Zoran Panović, a organizovanje tribina se nastavlja i u septembru. Očekuje nas prilično aktivan septembar, posle ove, da kažem, letnje pauze koju manje više nismo imali, ali krećemo u nove pohode, nove tribine. Gosti će biti Teša Tešanović, Draža Petrović, Kokan Mladenović, imaćemo prilično aktivne tribine, da tako kažem, prilično dobre, kao i do sada, predavače. Za sve one koji vole književnost i žele da pišu, Dom omladine će otvoriti književni kutak. Sredinom septembra kreće i književni kutak. To je projekat Dom omladine koji za cilj ima upoznavanje i uvođenje mladih u svet književnosti, u svet pisanja, ali naravno ne samo mladih, već i svih naših sugrađana. Nisu zaboravljeni ni najmlađi za koje će biti organizovan festival nauke. Za osnovce krajem septembra priređujemo festival nauke. To je upoznavanje sa naukama prirodnim na jedan potpuno novi, potpuno zanimljiv način kroz eksperimente koji su atraktivni i zanimljivi i prilagođeni njihovom uzrastu. Boris Lukić kaže da očekuje uključivanje mladih Paraćinaca, vrata nisu zatvorena ni za starije, u osmišljavanje i realizaciju aktivnosti Doma omladine.